أعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة، وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، opće je poznato, draga moja braćo i cijenjene sestre, da svaka vrijedna stvar biva pomno čuvana i da zahtijeva da se o njoj vodi posebna briga, njega se posvećuje velika pažnja. Pa ćete tako naći, kao što vidite, jeli, kada uđete u trgovine, na određenoj robi piše: molimo poštovane kupce da ne diraju izloženu robu. Je li tako? To se nerijetko vidi. Zbog vrijednosti dotične robe. Pa je možete gledati, ali je ne možete šta? Doticati. Ne možete dirati. Određenu robu ne možete nikako ni vidjeti, nego samo čujete o njoj. Je li neko od vas vidio poluge i magacine poluga u kojoj je, na primjer, Švicarska, kojim pravda svoju valutu? I znaje gdje su? Ne zna ništa o tome. Zbog vrijednosti tog imetka. Ne možeš ni znati gdje je, samo si čuo o njemu. To je o dunjalučkom imetku koji je šta? Posebno vrijedan. A najvrijednija stvar na ovome svijetu, kako nas je upoznao time naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jeste lijepa, bogobojazna žena. I to je došlo u hadisu Abdullaha ibn Amra ibn Al-Asa radijallahu ta'ala anhuma, koga bilježi ima Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ed dunja meta' wa khayru meta'i dunja al-mar'atu saliha." Dunjaluk je sam prolazna ljepota, a najbolja od tih svih prolaznih ljepota jeste lijepa i bogobojazna žena. Ako smo dužni da čuvamo zlato i zlatne poluge, da ih niko ne vidi i ne zna ništa o njima, ništa manje, čak što više od toga smo dužni da čuvamo ženu muslimanku. Jer je ona vrijednija od toga, kako je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I tako je došlo u hadisu koga bilježi imam Hakim, za koga kaže da je ispravan, on imam Zehebi, a kaže šejh Albani da je dobar, od Enesa ibn Malika, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men razakahullah imraten salihaten fekad e'anehu ala šatri dini." Koga uzvišeni Allah obskrbi bogobojaznom ženom, on je upotpunio polovinu njegove vjere. Falyattaqi Allah azza wa jalla fi ashatr al-baqi, inaka se boji Allaha za drugu polovinu. Šta kaže u hadisu? Koga Allah obskrbi bogobojaznom ženom, lijepom. Kada se kaže lijepa, misli se, ne misli se na fizičku ljepotu, nego se prvenstveno misli na vjeru. U drugoj predaji kod imama Bejheqi, u njegovom djelu Šu'bul Iman, stoji: "Iza tazawwaja al-'abdu faqad istakmala nisf dinihi." Kad se čovjek oženi, on upotpuni pola svoje vjere. Pazite. Kada se čovjek oženi, on upotpuni pola svoje vjere. Dakle, nije svaki čovjek koji se oženi upotpunio pola svoje vjere. Jer nam prethodna predaja, prethodna verzija ovoga hadisa kaže šta? Kome je uzvišeni Allah da lijepu i bogobojaznu ženu? Jer ima ljudi, ožene se, pa izgubi od vjere ono što je imao. Ostane bez ičega. Jer ga žena
pozove u svoj mezheb i on joj se odazove i nakon toga izgubi ono što ima od vjere. Pa je spomenuto ovdje kome je uzvišeni Allah da lijepu šta? Ženu, odnosno bogobojaznu. I kazao je Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga nam bilježi Ibn Hibban i Tabarani i drugi od Sada ibn Abi Waqqasa, da je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme: "Arba'un min as-sa'ade." Četiri stvari su na dunjaluku sreća čovjeku. Pa je spomenuo: "Al-mar'atu as-saliha." "Wal-jaru as-salih." والمسكن الواسع والمركب الهني. Četiri stvari su čovjeku sreća na dunjaluku. Lijepa žena. Prva stvar, lijepa, misli se dobra, bogobojazna žena. Potom je spomenuo dobar komšija i potom je rekao lijepa i udobna jahalica i prostran stan. A sa druge strane, kaže Rasulullah s.a.v. u istom hadisu, četiri stvari su nedaća za čovjeka, pa je spomenuo nevaljalu ženu, nevaljala komšiju, tijesan stan i neudobnu jahalicu. Imam Tirmizi je zabilježio u svome sunenu od Seubana radijallahu ta'ala anhu da je upitan poslanik sallallahu alejhi ve selleme o najvrijednijoj stvari koju čovjek može imati na dunjaluku, koja mu može biti podarena, pa je rekao: "Afdaluhu lisanun zakir wa qalbun shakir wa zawjatun mu'minatun tu'inuhu ala imani." Najbolje je da imaš jezik koji je zahvalan Allahu tebareke ve teala na blagodatima, i da imaš srce koje je zahvalno. Lisanun zakir, to je jezik koji spominje Allaha, zikr čini. I zahvalno srce, i da imaš ženu, bogobojaznu vjernicu koja će ti pomoći u tvome vjerovanju. Ovi i brojni drugi tekstovi ukazuju da je pravi sretnik onaj koga uzvišeni Allah te barak i otala počasti sa bogobojaznom ženom. A ne može žena upotpuniti svoju bogobojaznost u ovom ljudskom domenu osim sa šerijetskim hidžabom. U protivnom, u njenom imanu ostaje velika krnjavost, što ćete čuti kroz večerašnje tekstove koje budemo spominjali. Ja bih zato zamolio prisutne od naše braće i ocjenjenih sestara, ako sebe neko primijeti da određeni hadis bi se mogao odnositi na njega potpuno ili djelomično, neka kaže: "Allahu dragi, popravi moje stanje i učini me boljim od drugih ljudi." Jer nije nam cilj da ono što ćete čuti da ikoga prozivamo. Mi želimo muslimanima ono što želimo sami sebi, a to je nasihat i to je savjet našoj braći. Pa čovjek kada vidi manjkavost pri sebi, a nema od nas nikoga da nema manjkavosti i više njih, neka traži od Allaha tebarek ve teala da popravi njegovo stanje. Kada govorimo o ovoj tematici, a to je tematika hidžaba i šerijatskog pokrivanja s jedne strane i pogrda razgolićavanja sa druge strane, a jako je nezahvalno govoriti o ovako širokoj temi u jednom kratkom predavanju. To je teško, možemo samo kazati možda određene stvari, a bojim se da dosta toga mora ostati nespomenuto. Kada govorimo o tematici hidžaba, moramo spomenuti dvije stvari koje će nam biti kao uvod. Mislim, smatram da govor o hidžabu ne može biti bez ove dvije stvari. Uzet će nam ovaj uvod dosta vremena, no međutim moramo ga spomenuti jer lakše ćemo shvatiti problematiku razgolićavanja koja je danas vidna u muslimanskim društvima. Jedna od ovih stvari tiče se muškaraca ili muškarca, a druga se stvar tiče žene. Ono što se tiče muškarca jeste ljubomora, a ono što se tiče žene jeste stid. Dvije stvari koje su, neću kazati indirektno, direktno vezane za hidžab. I kada muškarci izgube ljubomor i kada žene izgube stid, onda rezultat biva, znate kakav? Onakav kao što možete vidjeti na našim ulicama. To je rezultat tih nedaća. Što se tiče stida, stid je
jedno lijepo, pohvalno svojstvo, koji je lijep kod muškaraca, ali je stid kudi kamo ljepši od kod žena. Lijep je kod muškaraca, ali je kod žena ljepši i pohvalniji. A stid dolazi od arapske riječi haja. U stvari, haja je stid, a dolazi od riječi hajatun, što znači život. Pa bi vam to značilo, ko nema stida, nema šta? Nema života. Tako je, ne može biti drugačije. On je znači mejit. Mejit je na dunjaluku, a nesretan je na ahiretu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu koga prenosi Ebu Hurajra, bilježi ga Imam Buhari u svome sahihu, kane Musa alejhi selam rajulan hayyan sittira. La yura min jildihi shay'un istihya'an minhu. Musa alejhi selam je bio čovjek, koji je bio jako stidljiv. Nije se od njegovog tijela vidjelo ništa, od njegove kože. Iz velikog stida. Nije Musa alejhi selam pokrivao svoje tijelo zato što je kazao ja sam poslanik, radi misije koju obavljam, poštujući tu misiju ne, nego istihjaen minhu, iz stida koga je imao, muškarac. A Musa alejhi selam je bio je jak čovjek, najviše je ličio Omeru radijallahu ta'ala anhu, a poslaniku sa osam je ličio Ebu Bekr po svojoj blagosti, po svojoj nježosti. Pa jednoga dana kupao se. A Benu Israil su uznemiravali Musa alejhi selam i druge poslanike, jedne su ubijali, druge su lađu ugonili. Govorili su da je Musa alejhi selam ili ima beres, a to je šuga po tijelu, ili ima udre, da je ader, a to je znači da ima bruh, da ima znači u svojoj muškosti da ima manjkavost. Pa su ga tako, jeli, vrijeđali. Pa je jednoga dana kupao se odvojeno, pa je htio uzvišeni Allah te barak i otala da pokaže, znači, da sami potvrde da su lažovi. Pa je Musa ali sam stavio svoju odjeću na kamen i otišao da se kupa. Kada je izišao, krenuo je prema odjeći, kamen je krenuo ispred njega. Znači, kamen hoda, to je muđiza, bez ikakve sumnje, jeli, ovaj, u smislu, jeli, da kamen hoda, što je neprirodna pojava. Pa je Musa ali sam trčao za kamenom i govorio, kamen, moja odjeća, moja odjeća, moja odjeća. Pa je tako prošao pored skupine Benu Israila koji su sjedili. Pa su pogledali, kažu, stvarno Musa, vidjeli ga u najljepšem obliku kako može biti poslanik. Jer takvi su poslanici bili uzvišeni, Allah te barak i otala je stvorio u najljepšem obliku. I sve što se navodio je u Bale Islam, da su ga crvi grizli, da je njegovo tijelo raspadalo se, batil. Ne vjerujte, to su Israilijati. Nema o tome ništa od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, ništa nije došlo vjerodostojnim lancima prenosilaca. Poslanici, da su bili takvi, ljudi bi bježali od njih. Može biti poslanik iskušan da mu umiru djeca, da bude gladan, ali ne bježe ljudi, šta zbog toga od njega. Ali bi bježali da imao kakvu mahanu u tijelu. Pa je Musa ali sam prošao, nakon što je prošao, onda se kamen zaustavio. Pa je uzeo prut i tri ili četiri ili pet puta, kako kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, udario po prutu, po kamenu, tako da su ostali tragovi od njegovog udarca, zbog njegove snage i udarca. Udarao je kamen. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, to su vam riječi Allaha te barake o teala, ja ejuhel ladine amenu, la tekunu kel ladine azeo Musa, fe barrahu Allahu mimma kalu, o kana inda Allahi vođiha. O vjernici, nemojte biti kao oni što su uznemiravali Musa, pa ga je Musa, pa ga je uzvišen i Allah te barake o teala očistio od onoga što su mu pripisivali. Stoga stid neće biti na šerijatskom mjestu. Nije stid uvijek pohvalan. Nemamo vremena da to objasnimo. Govorimo o osnovi stida kao pojava ili kao ahlak, koga čovjek ili osobinu koga čovjek može imati pri sebi. Neće stid biti šerijatski ispravan, odnosno da mu se da šerijatska dimenzija i da bude na mjestu na kome treba biti, a da neće uroditi lijepim i pohvalnim plodovima. Zato što je stid sastavni dio imana, kako nas je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kod Imama Buharije i Muslima ima predaja od Ibnu Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prošao pored čovjeka od Ensarija
koji je korio svoga brata muslimana zbog velikog stida. Prigovarao mu zbog čega si stidljiv, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Dahu fa innal haya'a min al-iman." Kaže, pusti ga, stid je od vjere. Nije mu rekao zbog čega si stidljiv. Ne treba musliman muškarac, ne treba da bude stidljiv. Treba, ne, neko kaže, pusti ga, stidi od imana. Pred Omerom ibn Abdelazizom su jedne prilike, čovjek je kazao, kako spominje Ibn Abi Dunja u svome dijelu Makarimul Ahlak, spomenuo je ovako: "Innal haya'a min ad-din." Kaže, vjera je, stidi od vjere. Kada je to čuo Omer ibn Abdelaziz, kaže, šta si rekao? Kaže, rekao sam da je stid od vjere. Kaže, stid nije od vjere. Kaže, innal haya'a ad-dinu kullu. Kaže, stid je sva vjera, a nije dio vjere. Nego sva vjera. Kao što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, hađu arefat. Ma nije samo hađu arefat, imamo mi i drugi obreda pri hađu. No međutim, zbog vrijednosti arefata, kao da je sav hađ sadržan šta u arefatu. Tako je ovo zbog vrijednosti stida, kao da je sva vjera sadržana u stidu. Hoće Omer ibn Abdelaziz da vam kaže, ko nema stida, nema vjere. Ko nema stida, nema vjere. To je poruka, znači, riječi Omara ibn Abdelaziza. I bileži ima Malik ibn Mađe od ibn Omer, od ibn Abasa i od Enesa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna li kulli dinin khuluqan wa inna khuluqa al-islam al-haya." Svaka vjera ima svoj ahlak, odnosno svaka vjera ima po sebi određenu stvar po kojoj je prepoznatljiva u smislu ponašanja, u smislu osobina. Ima lijepu osobinu po kojoj je prepoznatljiva. Svaki vjerozakonik, a kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a taj simbol islama, našeg vjerozakonika, jeste stid. Isto tako hadis vjerodostojan, potvrđen od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I rekao je Abdullah ibn Omar, kako bilježi Imam Hakim i bilježi isti hadis el-Bejhekaj u dijelu Šobol Iman sa ispravnim lancem prenosilaca, od poslanika sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Innal haya'a wal imana qurina jami'an. Idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar." Iman i stid su upoređeni. Kada se jedno diže, kada jedno raste, raste i drugo. Što znači, kada drugo šta pada, da pada i drugo. Znači da su iman i stid vezani. Povećanjem stida povećava se čovjekov iman, a pad, znači, u slučaju da njegov stid pada ili da ga gubi, tako gubi svoj iman. I rekao je Anas ibn Malik, kako bi režim, imam Tirmizi ibn Mađi, imam Ahmed, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma kana al-fuhshu fi shay'in illa shanehu. Ma kana al-fuhshu fi shay'in qattu illa shanehu. Wa ma kana al-haya'u fi shay'in qattu illa zanehu." Nikada neće biti bestid u određenoj stvari. Ha, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje qatt. A kat je negacija za buduće vrijeme. Nikada. Nikada neće bestid biti u određenoj stvari, a da je neće oskrnaviti. A nikada neće biti stid u određenoj stvari, a da je neće ukrasiti. To je sve došlo od poslanika sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Aisha radijallahu ta'ala anha, majka vjernika, kaže, kaže u predaji koju bilježi imam Ahmed u svome Musnedu i Hakim, i ona je vjerodostojna, kaže: "Ulazila sam u moju kuću bez šerijatskog hidžaba." Kada? Nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme i Ebu Bekra. U vrijeme hilafeta Omera ona je ulazila u svoju sobu bez hidžaba. Govorila sam: "To je moj muž Resulullah sallallahu alejhi ve selleme i to je moj babo Ebu Bekr. Ulazim bez hidžaba." Kako sam ulazila za vrijeme svoga života pred njih dvojicu? Kaže: "Fe wallahi, lemma dufine Omar, ma dakhaltu bejti illa wa ana mashtudatun alayya thiyabi haya'an min Omar." Fa wallahi, kada je Omer ukopan na to mjesto, nikada wallahi nisam ušao na to mjesto osim u punoj šerijatskoj odjeći i stida prema Omeru. I stida prema Omeru. Omer pod zemljom. Tako mi Allaha, ne zna Resulullah sa osam šta se dešava na površini zemlje. To ne zna. To je Allahovo znanje. Mi znamo nešto. Mrtvi ne znaju ništa o tome. Ne zna Omer šta, ko je ušao, ne zna ništa o tome. I da vidi nekoga, ne može ga vidjeti. No međutim, kaže, i stida prema Omeru.
Omar radijallahu ta'ala anhu je protefsirio riječi Allaha tebareke ta'ala kada je govorio o onim djevojkama od onog dobrog roba iz Medjena, kada je Musa alejhi selam napojio im stoku, ili tako kako on govori u suri Al-Kasas o tome, pa kaže فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَا, pa dođe jedna od te dvije djevojke, hoda stidljivo. Uzvišeni Allah tebareke ta'ala hvali stid. Hoda stidljivo. Kaže Omer, kako je došla? Omer je rekao, kako bilježi Said ibn Mansuri, bilježi to Ibn Hatim al-Razi, također Ibn Džarir u svome tefsiru, kaže, došla je, mustetireten bi kumi dir'iha ala vajhiha. Stavila je ovako. Svoj rukav je stavila ovako preko lica i došla kod Musa a.s. Kaže, inne ebi jed'uke li jeđzijeke ajrema se qajte lena. Kaže, babo te zove da te nagradi za to što si nam stoku napojio. Došla je uzvišeni Allah tebarek tavtos hvali kod žene. I kod žene stid ne može biti osim dobro i ne može biti osim pohvala. A najstidljiviji čovjek općenito je bio Resulullah sallallahu alaihi sallam. Kako nam kaže Ebu Sejd al-Hudri u predaji koji bliže Buhari i Muslim, kane Resulullah sallallahu alaihi sallam ešeddu hajaan min al-azai fi qidriha. Bio je poslanik sallallahu alaihi sallam više stidljiv nego djevica u svojoj odaji. Nekada su davno djevice imale odaje u kući. U kući ima kućica, posebna soba. Kaže, stidljiviji je bio nego, jer osnova je kod žene koja je djevica, koja nije bila u bračnoj vezi, da bude stidljiva. To je kod nje osnova. Tako bi trebalo biti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio stidljiviji od takve djevice u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne u naše vremena. Dakle, prva stvar je stid. On se tiče žene. Druga stvar je ljubomora, a on se tiče muškaraca. Ljubomora je pohvalan ahlak u islamu. Pohvalna osobina koju čovjek može pri sebi imati. Za razliku od zapadnjaka, kod kojih se pohvalno, kod kojih se, oprostite, ljubomora i stid spominju samo u pogrednom kontekstu. Nema kod njih da kažeš ljubomoran u pohvalnom. To ne postoji kod njih. Kod njih je dok ti kaže da si ljubomoran, kao kod nas ovdje što kaže, dođe kolega i pohvali ženu kolege, opiše je sa svakog aspekta, kišu komplimenata saspe na nju i on se mora smješkati i govoriti hvala na komplimentu, hvala. On mu gleda, mjeri mu ženu, uzuži poprijeko i to je sve normalno i to je sve ispravno. I ne smiješ biti ljubomoran, jer ako si ljubomoran, tek si onda nadrljao. Onda ćeš biti pokuđen, a ljubomoran si znači i tek ćeš onda naići na iskušenja. Pa silom prilika moraš biti neljubomoran. To u islamu nije tako. U islamu je, možemo slobodno kazati, da je ljubomora u islamu lađa spasa. Ko se ukrca na nju, bit će spašen. Zašto? Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi vam Tabarani od Amara ibn Jasira i kada je šejh Albani da ovaj hadis vjerodostojan, selasetun la yadkhuluna al-jannata abadan. Tri skupine ljudi neće nikada u džennet. Pogledajte. Ha, kaže abadan. Neće nikada u džennet, završeno. Abadan. Ja sam vama rekao da je kat, kad sam govorio negacija za buduće vrijeme, je li tako? To je pogrešno, to je za prošlo vrijeme, a ebeden je za buduće. Kaže, neće nikada ući u džennet. Ko? Eddejus. Eddejus je čovjek koji može gledati da mu žena radi svega i sa čega je ne zanima. Kako god da se ponašala. I što god da činila, kod njega je to sve jedno. To je Eddejus. Takav čovjek nema znači čega. Nema ljubomore. Nema ljubomore. U ređuletu minenisa i muškaraste žene. Ona je žensko, ali u stvari muškarasta po svemu. Govor, odjevanje, ponašanje, tamo po onim klubovima, bildaj, tijelo i tako dalje. Ona je muškarac u svakom pogledu mimo imena. Ona se ponaša kao muškarac. Neće u džennet. Jer to nije tvoja priroda živa. Allah te stvorio da bude žensko. I pokušaj da promijeniš svoj pol je jedan od najvećih grijeha. I kaže treća stvar, mudminul hamr. I čovjek koji
je kronični alkoholičar. Čovjek koji je kronični alkoholičar. Možda će neko kazati, je li to zaista tako da trebamo biti ljubomorni? Kažemo, ne da trebate biti ljubomorni, trebate da pucate od ljubomore. To je tako. To je ahlak Islama. Ibn Mes'ud kaže, kako bilježe Buhari i Muslim, da je Resulullah s.a.v. rekao, pogledajte ovo, kaže, ma ahadun avjeru min Allah, min ajli zalike haram al fawahiš, niko nije ljubomorniji od Allaha. Zato je, kaže, zabranio nemoral. Niko nije ljubomorni od Allaha, zato je zabranio nemoral. Pa voli od nas da budemo ljubomorni. Ali da se toj ljubomori da, svakako šerijatska dimenzija je forma koju treba da ljubomora ima, ne da pređe u sumnje, neosnovane i tako dalje, to je pogrdno. Ali da bude u granicama koje je postavio šerijat, nikakve smetnje nema. Imam Ibn Kesir, ima svoje lijepo djelo koje se zove El Bidaje on Nihaje, početak i kraj. I jedan dio tog djela je preveden u Kasasul Enbija, u priče o poslanicima. Ta je knjiga izvučena, znači, iz te velike enciklopedije koja je danas štampana u 16 tomova. Spominje jednu lijepu priču u 11. tomu. Spominje, kaže, i od lijepih stvari, odnosno čudnih stvari koje su se desile u ovoj godini. A on govori po godinama, pa govori o 286. hidžretskoj godini. Kaže, i od lijepih stvari koje su se desile u ovoj godini, jeste to što je žena došla kod jednog kadije, koga je spomenuo imam Semani u svome dijelu koje se zove El Ensab. Pa se kaže, taj kadija se zvao Musa ibn Ishaq El Hatmi. Došla je ta žena kod kadije i žalila se na svoga muža. Žalila se na muža da joj nije platio mehr. Da joj nije isplatio mehr. Nakon toga, kadija nije htio prihvatiti njen, znači, nije htio prihvatiti njenu žalbu, osim da vidi njeno lice. Kaže, ja moram vidjeti tvoje lice, da vidim zaista, znači, jesi li ti ta žena koja, da li je to tvoj suprug i tako dalje. Kada je to čuo njen muž, kaže, ne, nikako. Priznajem, kaže, mehri daje, da će joj mehri. Samo ne diraj, nemoj ti gledati moju ženu. Kada je to čula, ona kaže, ako je tako, kada ona čula, vidjela da ga je ljubomora pogodila, znači čovjek koji je ljubomora svoju ženu, on voli svoju ženu. Kaže, ako je tako, kaže, ja ti, kaže, opraštam to i na dunjalku i na ahiret. Pa je rekao kadija, Musa ibn Ishaq al-Hatmi, kaže, neka se ovaj postupak upiše u lijepa djela, u lijepi ahlak. Pa je upisan u lijepi ahlak i zabilježio ga Ibn Kesir, možda Ibn Kesir je umro u 774. hidžreske godine, znači koliko je prošlo od njega ovoga događaja, oko 500 godina, zabilježio je to i danas je došla ta priča. Lijep ahlak. Kaže, neka se ovo upiše u lijep ahlak. Žena od Muaza ibn Džebela je jednoga dana sjedila i jela jabuku. Pa je prošao pored nje miskin, siroma čovjek, pa je tražio nešto. Pa nije imala ništa, pa mu je dala tu jabuku. Pa je došao Muaz i uzeo prut i udario je. Kaže, dala si mu jabuku koju si dotakla svojim usnama i svojim zubima, pogodila ga ljubomora i udario je zbog toga. Amr ibn Mejmun kaže, vidio sam, kaže, ovako kaže Amr ibn Mejmun, vidio sam majmune kako su se okupili i kamenuju majmunicu koja je počinila nemoral. Možete neko kazati, dobro, ta predaja, gdje je to spomenuto, ko to bilježi? Daj nam nešto vjerodostojno, pusti nam te priče. Kažemo, taj bi prigovor bio na mjestu da ova predaja nije kod Buhari u njegovom sahihu. Kod Buhari u sahihu, u poglavlju odlike Ensarija. A kod imama ili Ismailija u njegovom muadžemu kaže ovako, vidio sam, kaže, u džahilijetu, Amr ibn Mejmun je nakon toga primio islam, kaže, vidio sam u džahilijetu, kaže, da je majmun legao majmunici na ruku i zaspao. Kaže, pa je došao drugi majmun, manji od njega, pa je dotakao. Pa se, kaže, izvukla i otišla sa njim i počila nemoral, a ja, kaže, gledam. Amr ibn Mejmun kaže, ja gledam. Kaže, pa kada je vratila se ponovo, kaže, ponovo je svoju ruku lagano turila pod njegov obrez. Kaže, pa se trgnuo, skočio je. Pa kada je vidio,
primirisao je, pa je znao da je bila sa drugim, pa je počeo vrištat i pokazivati na nju, pa se okupili drugi majmuni, pa su našli toga, kaže, pa su došli, iskopali im rupu i kamenova. Kaže, i ja sam ih kamenova sa njima. Pa životinja osjeti tu ljubomoru, to je priroda čovjeka. Svako ko želi da bude neljubom, on glumi. Ne možeš ti promijeniti svoje fitne na koje te je stvorio uzvišeni Allah te barekuta. Ne možeš to promijeniti. To je samo pokušaj. Ali to čovjek ne može nikada uspjeti. Pa je ljubomora pohvalna osobina, pohvalno svojstvo koje čovjek mora imati pri sebi. Osman radijallahu ta'ala anhu kada je bio u kući svojoj, kada su haridžije opkolile njegovu kuću, hoće da ga ubiju. Pa je ušla kod njega Naile bintul Farafisa, njegova žena. Pa je skinula svoj hijab da ga zastre, da ga ne vidi. Kaže, stavi hijab na glavu nazad. Tako mi je Allah, kaže, njihov ulazak kod mene nije kod mene opasniji i teži po mene od skidanja tvoje mahrame sa glave. Vrati to na glavu. Pa su ušli s tog momenta i jedan je od njih digao sablju i htio da udari Omara da ga ubije, pa je stavio svoju ruku, pa mu je osikao dva prsta. I nakon toga ga je onda udarao sabljama dok ga nije ubio. Kaže, udario sam ga 6 puta radi Allaha i 3 puta radi mene. Da je rekao, udario sam ga 9 puta sabljom radi šehveta i dalaleta koga nosim u sebi, bio bi iskren bar. Ali ja radi Allahu te alanhu je vidio ženu svoju kako sa misvakom čisti zube. Pa je rekao u stihovima, kaže, o misvaku, ti si, kaže, uspio doći do njenih usta. Ema hifta ja udel araki arak, kaže, zar se ne bojiš o misvaku da te ja vidim? Leo kunte min ehlil qitali qateltuk, kaže, da si, kaže, od onih koji se mogu ubijet, sad bih te ubio. Ma faze minni ja siwaku siwak, o misvaku nikome nije prevario do ti. Ali ja govori šta osjeća u svojim prsima, no međutim misvak je misvak ženi, halal da ga koristi i ne možeš, nemaš tu udjela da je to brani, što je njeno. No međutim, svoj osjećaj govori. Kako kaže ovaj, da li je rekao Musa, evo Musa Lešal, neko od ashaba, kaže, nikome nije prevario do jedan dječak. Otišli smo, kaže, skupa da se ženim, da prosim jednu djevojku. Kaže, pa sam je vidio i onako dopala mi se, pa je rekao on, kaže, pa Musa, pa gdje ćeš to ženiti, kako ćeš nju ženiti? I kaže, odvratio me. Kaže, pa sam ga sutradan vidio sa njom. Oženio je on, otišao i oženio. Kaže, nikome nije prevario do taj dječak. Dakle, stid je pohvalna osobina. Čak je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi imam Tahavija u svome dijelu šerhu Muškile l'Athar i bilježi ga imam Hakim od Ebu Musa el-Ešarija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Thalathatun yad'un Allaha fala yustajabu lahum." 3 skupine ljudi će dobiti Allaha moliti, ali im se neće Allah odazvati. Nema odazivanja. Ko su ti ljudi? Kaže prvo: "Rajulun kanat tahtahu imra'atun sayyidul khuluq falam yutaliqha." Čovjek koji bude imao ili zadržavao kod sebe ženu koja ima ružan ahlak, a neće da je razvede. Raskalašena žena svojim ponašanjem, znači kompletan život neureda i drži je, neće da je razvede, doviće li mu se Allah, neće odazvati. U ređulun kjane lehu ala ređulin dejnun felem jušhid alejhi. I čovjek koji kod drugog čovjeka bude imao dug, a nije zapisao ovaj porekao što je pozajmio, i on nije zapisao, pa mu neće Allah primiti dove zato što nisi rekao, nisi odazvao Allahoj naredbi, ostešidu šehidenim i rižalikom. I neka vam to posvjedoče 2 muškarca vaša, jeli? I treći kaže, ređulun, o ređulun, a ta se fihen malehu. I čovjek koji dadne glupaku njegovi metak. A uzvišeni Allah kaže, wala tu sufehae emualekum. I nemojte davati ludacima i metak, jer koga vam je uzvišen Allah povjerio da ga čuvate. Njihov metak, ne smiješ mu ga dati. Jer on ne može raspolagati metkom. Doviće, ali im se uzvišen Allah neće odazvati na njihovu dobu. Pa je pokrivanje
i prikrivanje osobina čovjeka. U tome nam je primjer naš otac Adem a.s. kada je bio u džennetu, kada je prišao onome drvetu koje je bilo zabranjeno, jeo je sa drveta. فَاَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْسِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ. Pa su pojeli sa tog drveta, pa su im se počela njihova stidna mjesta otkrivati kao kazna. Pa otkrivanje tijela nije pohvalno, nego to je kazna, to je azab na dunjaluku i na ahiretu. Pa se počeli prikrivati džennetskim lišćem. وَاسَا عَدَمُ رَبَّهُ فَقَوَا ثُمَرْ شْتَبَهُ رَبُّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ وَهَيْدَ. Pa je bio nepokoran svome gospodaru, pa je skrenio sa pravog puta, no međutim, nakon toga uzvišeni Allah ga odabrao i oprostio mu i na pravi put ga uputio. I kaže uzvišeni Allah tebarak ve teala: Ja beni Ademe, kad enzelna alejkum libasen juvari sevatikum moriša, o libasu takva zalik je hajr. O sinovi Ademovi, mi smo vam spustili odjeću kojom ćete pokrivati vaša stidna mjesta, a i raskošna odjela. A odjeća takve, to je najbogobojaznije, to je najbolje. Odjeća takve bogobojaznosti, to je najbolja odjeća. Zašto? Zato što srce neće poželjeti osim nakon što oko vidi. Zato kaže uzvišeni Allah tebarak i otala, Allah tebarak i otala kaže: Wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Min wara'i hijab, zalika athharu liqulubikum wa qulubihin. Kada budete od njih nešto tražili, tražite to iza zastora. To je čišće za vaša i njihova šta? Srca. Zato što oko dok ne vidi, neće srce šta? Poželjeti. Pa iz te strane čišće za srce. Jer biva, kako ulema kaže, jeli prvo biva pogled, pa nakon toga biva osmije, pa nakon toga biva selam, pa biva kelam, pa biva termin, pa biva haram. To su šeitanske stope kojim ide. Ja, ejuha alladhina amanu, la tattabi'u khutuwati shaytan. Nemojte vjernici slijediti šeitanske stope. Nije rekao šeitana. Niko neće doći šeitan u obliku kako mjesto da kaže budem sa mnom u halku širka. Neće čovjek se pokoriti, ali kaže šeitanske stope. Pa šeitan te sa boljeg dijela odvede na manje vrijedno, pa sa manjeg vrijedno u mubah, sa mubaha na mekru, pa na haram dok te ne dovede tamo gdje on hoće, a to je da učiniš Allahu širk. To je njegov krajnji cilj. To je zadnja destinacija do koje želi da te odvede, i tu kada dođeš, onda je sebe obezvijedio večni džehennem. Isto tako prikrivanje ne biva samo od ljudi. Prikrivanje čovjeka biva od džina. Došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi od Enesa ibn Malika da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Sitru ma bejne e'junil džinni u aurati beni Ademe iza hada ehaduhum sijabehu ili iza vada ehaduhum sijabehu an jekule bismillah. Paravan između očiju džina i ljudskog avreta kada čovjek skine svoju odjeću jeste da neko od vas kaže bismillah. Znači, kada skineš svoju odjeću i kažeš bismillah, tada te neće niko džina vidjeti takvog kakav jesi. U protivnom, vojske te gledaju. Kod četiri pravne škole, hanefijske, malikijske, šafijske, ambelijske, je poznato pravilo, ne razilaze se. Čak Ibn Kudame kaže u svom dijelu Al-Mugni, u drugom tomu, kaže: Ne znam da ima razilaženje među ulemom po ome pitanju. Znači, svi su složni da žena kada se stavlja u kabur, da se pokrije platno. Žena kada se spusta u kabur, kod sve uleme, bez razilaženja, kako kaže Ibn Kudame, treba se pokriti kabur kada se stavlja dole. Mrtva žena, na tabutu, ništa, nema se, i da se vidi, šta ako se vidi, ništa, nikome ne pada na um, mrtvo žensko, treba se pokriti. Što mislite onda šta je sa živom ženom? Ovo su pravila šerijata, ovo kaže naša ulema. Znači, večera što vam govorim, ništa od sebe, riječi vam od sebe kazati neću. Da li bi neko pomislio, neko ima nekakve stroge stavove pa želi da ni pres... Ne, sve što smo včera kazali, to smo argumentovali. To kažu učenjaci hanefijske pravne škole, imame Sarhasi u svom dijelu Mebsut, u drugom tomu, na 62. strani, ako vas zanima i strana. Kaže, i ovo je poznato kod islamskih učenjaka, da se stavlja kod hanefijske pravne škole, da se kabur pokriva kada se žena stavlja u kabur.
I kod, no međutim, negdje se to praktikuje, negdje se ne praktikuje, čuo sam da se u nekim podnebljima kod nas ovdje praktikuje, uglavnom, koliko mislim da nije poznato među ljudima. Pa je hidžab u islamu, znači hidžab u islamu ima posebno mjesto. Uzvišeni Allah te barek tala kaže: "Vakarne fi bujuti kunne wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula", i boravite u svojim kućama i nemojte se razgoličavati kao što su se paganke razgoličavale. Ovaj ajet nam govori da je ženin hidžab, žena ima dva hidžaba. Ima hidžab od zidova, a to je njena kuća. Ima hidžab od platna. Pa kada je u prilici, ili odnosno u nuždi, da mora napustiti taj glavni hidžab, a to je njena kuća, da iziđe na ulicu, onda neka nikako ne bude nemarna po pitanju hidžaba koji je od platna. Neka ga stavi na svoju glavu. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga nam bilježi imam Ibn Hibbani, bilježi ga Tabarani, od Ibn Mesuda. Kaže ovako: "El mar'atu aura", žena je avret. Žena je avret. Avret treba pokriti. Stidno mjesto je. Žena je stidna, pa je treba pokriti. "Oida haređet min bejtiha istešrefeha šeitan", a kada iziđe iz kuće, šeitan je uljepša u očima ljudi. Pazite. Abdullah ibn Mesaud prenosi ovaj hadis. I on nam pojašnjava značenje ovoga hadisa u predaji koju bilježi Ibn Ebi Šejbe. Pa kaže: "Kale leha inne kilate murrine bi ahadin illa wa kad uđibe biki", kaže, ti neš proći ni pored jednog čovjeka, a da neće biti zadivljen tobom. Znači, pored koga god da prođeš, taj čovjek kada si prošla pored njega, on će razum, sve ćeš mu pomutiti svojom lepotom. Pa još više učini oholom. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada iziđe, onda je šejtan uljepša. "Wa innaha la tak", slušajte šta dalje kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu: "Wa innaha la takunu aqrabe ila Allahi azza wa jal minha fi qa'ri baytiha", a ona neće nikada biti bliža svome gospodaru od onoga momenta kada se nalazi, kaže se, qari bejtiha, to je u dnu svoje kuće. Qarul bahr je dno mora. Dno. Kada se nalazi u svoje, znači ako ima kuću, ima tri sprata ispod, da siđe gdje? Podrum. Da u kući svojoj ima jednu odaju u kojoj ne vidi niko. Nije rekao u kući svojoj, nego u mjestu koje ima posebno u kući, da ne može niko vidjeti ovaj, na bilo koji način izvana. Tada je najbliža svome gospodaru, kao što si ti isto najbliži svome gospodaru kada se nasjeđi. Tako je rekao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Mi nismo protiv toga da žena izlazi na ulicu. Da ne bi neko shvatio da kaže ženu treba zaključati i ne dati joj dok ne umre, može samo izići na hadž i kad se bude udavala i kada je ponesemo na tabutu. Nismo to kazali. Iako ima takvi u islamu, navode se predaje od generacija selefa da je žena sama htjela tako. Nije niko primoravao, nego je htjela da boravi u svojoj kući. Žena može izaći na ulicu kada ima potrebu. Svaki dan. Svaki dan. Svaki sat vremena ako ima potrebu. Nikakav problem nije. No međutim, mora paziti na odjeću koju odjeva. Izlazi iz kuće po potrebi. Ali ne da izlazi da šeta po korzu onako leti kada je ovaj najveći fesad i šeitanluk po ulicama, da izlazi da hoda, tada samo može izgubiti svoj iman. Dalje, uzvišeni Allah te barake u tala kada govori o hijabu, veže hijab za vjernika. وَكُلِ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْدُدْنَ مِنَ بْسَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوْجَهُنْ, i reci vjernicama neka obore poglede svoje i neka čuvaju stidna mjesta svoja. Reci vjernicama neka obore poglede. I kaže uzvišeni Allah te barake u tala: يَا اَيُّهَا النَّبِي كُلِّ اَزْوَاجِكَ وَبَنَاتِكَ وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِيبِهِنَّ, poslaniče reci svojim ženama i svojim kćerkama i ženama vjernika. Pa opet veže hidžab za šta? Za iman, za vjeru, za vjerovanje. Kada je jedne prilike izišao imam Kjasani, jedan veliki hanefijski učenjak, izišao je sa svojom ženom koja se zvala Fatimetu bintu Esamrekandi. Izišao je sa njom u Šam. Pa je tražio halifa koji se zvao Nuruddin, tražio je da ostane
još u Šamu. Pa rekao, kaže, Boga mi, moja žena Fatima, ona je, kaže, kćerka moga šeha. A on, ovaj, imam El-Kesani, njemu je ime Ebu Bekr ibn Mes'ud El-Kesani. On je imao šeha koji se zvao Alauddin Muhammed ibn Ahmed Esemrakandi. On mu je bio šejh. Ovaj njegov šejh, Muhammed ibn Ahmed, je napisao knjigu koja se zove Tuhfetul Fukaha. Pa je na tu knjigu dao komentar njegov učenik El-Kesani, koji je nazvao je taj komentar Bedaju Sanaja fi Tartibi Šeraja. I to je jedno najveći danas i najljepši, ovaj, najljepši hanefijski knjiga fika. I ta knjiga je bila mehr. Ta knjiga je bila šta? Mehr za kćerku od njegovog šeha. Napisao je tu knjigu, dobio kćerku kao mehr. Ali mehr je bila ta knjiga. Pa kaže, idemo, kaže mu Nuruddin, taj koji je bio namjesnik u Šamu, gdje ostani, kaže, još malo kod nas. Jer tada u to vrijeme je bila ispred ljudi dođe ulema, najveća, i svi sjede i ulema, i vladari, i obični ljudi, kao djeca na koljenima, i slušaju šta se priča. Ata ibn Rebi Rebah, bio je čovjek koji je bio je crn, imao je plosnat nos, bio je šlagiran i bio je čorav u jedno oko i nakon toga je izgubio sluh i vid. Belaja stotine u njemu, kada je imam Zehebi govorio o njemu u svome dijelu Sijeru Laminu Belaju, u petom tomu, kaže šejhul islam, kaže el imam, šejhul islam, muftil haram. Kaže, imam, znate šta znači imam. Šehul islam, znate šta znači šehul islam. Muftil harem, muftija harema, znate i to šta. Najljepšim ga svojstvima opisao. Čak se na hađu govorila, kako bileži, imam el-Hatib el-Bagdadi u svome dijelu Fiqhu el-Mutafaqih, imam el-Fasavi u svome dijelu Tarihu el-Marife, kaže, kjane yusahu fil hađ, la yufti nase ila ta ibn Abi Rebah. Kažu, govorili su na hađu, danas ljudima fetve ne može niko izdavati nego Ata ibn Abi Rebah. U kom vremenu? U vremenu kada žive najveći tabini, najveća ulema, nema niko pravo da govori ako je tu Ata ibn Abi Rebah. A ako nema njega, ima njegov zamjenik Abdullah ibn Najih. U protivnom niko ne može pričati. Pa kad su neki islamski učenjaci spominjali, kažu, nije ilm ljepota i po ljepoti, nego ilm nur koga Allah daje u srcu ili u srce od koga želi osvoji robova. Pa je ovaj Muhammed ibn Ahmed Esemrakandi dao svoju kćerku svome učeniku Ebu Bekru ibn Mesaudu. Pa on nije mogao ništa kćerke nažal učiniti. Šta god kaže, to je kćerka moga šeha i ona, ja sam zarobljenik kod nje. Pa je halifa poslao jednog slugu kod njegove žene da razgovara sa njom, da je pokušao dječaka poslao da razgovara kao, jeli, umjesto njega, umjesto halife, da je pokušao objed da on ostane. Kada je došao, ona je pozvala svoga muža. Pozvala je koga? Imama Kesanija. Imama umeta! Kaže mu, kakav ti to krljen fik imaš? Kakav je to fik pri tebi? Pa zar ne znaš, kaže, da me ovo dijete ne može vidjeti? Da me nikada neće vidjeti? Što mi, kaže, nisi poslao ženu? Hanefika, prava. Kaže, što mi nisi poslao ženu? Što će mi, kaže, to dijete? Vozi i ti, kaže, gdje ti je, kaže, tvoj fik? Pa je nakon toga poslao ženu koja je razgovarala sa njom da ostane imam Kesani, jer su djeli da se okoriste o znanju koga imam, jer on je bio zaista velika enciklopedija znanja. Razgolićavanje, draga moje braće i cijenje sestre, ima brojne svoje negativnosti. Prvo, negativnost je što je to nepokornost Allahu tebarak je odala i poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Kaže poslanik alaihi sallatu wasallam u hadisu koga bilježi imam Buharija od Ebu Hureyre, kullu ummeti jedhulune al džennete illa men eba. Kalu ume jeba, ja Rasulallah, kale men etani fekad dehal al dženne, umen asani fekad eba. Kaže, svi moji sledbenici će ući u džennet osim onih koji odbiju. Kažu, a ko to odbija, Allahu poslaniče? Kaže, ko mi se pokori, uće u džennet. A ko mi se ne pokori, taj je odbio. Jednostavno, znači matematika 2 plus 2. Ko se pokori u dženneće, ko se ne pokori, odbio je da uđe. Sam sobom je odbio, džennet mu je ponuđen na dlanu, on ga nije htio prihvatiti. I bilježi imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je jednoga dana Muavija ibn Ebi Sufjan držao hutbu ljudima. Pa je rekao, zabranio nam je poslanik sa osrme 7 stvari, pa je spomenuo, zabranio nam je naricanje za mejtom i zabranio nam je pjesništvo,
koje je ružno, koje je nevaljalo. I zabranio nam je kipove, i zabranio nam je razgolićavanje, i zabranio nam je kože divljih zvijeri, i zabranio nam je zlato, i zabranio je srebro ili za muškarce. Znači, zabranio nam je, kaže to poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je otkrivanje nepokornost Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Druga negativnost otkrivanja ili razgolićavanja jeste to što je razgolićavanje jedan od najvećih grijeha. Kaže Umejma bintu Rukajka, kako bilježi imam Ahmed u svome musnedu sa dobrim lancem prenosilaca, da je kazala: došla sam i dala prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme na određene stvari. Između ostalog, na šta sam mu dala prisegu jeste da se neću razgolićavati kao što su paganke činile, koje su otkrivale ovaj gornji dio ovdje grudi. Ovaj dio, znači, ovdje mi je bio otkriven. Pa im je to naređeno da to pokriju. To je bilo njihovo razgolićavanje. Dalje, treća negativnost razgolićavanja jeste to što razgolićavanje udaljava čovjeka od Allahove milosti s jedne strane i priziva prokletstvo s druge strane. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Tabarani u srednjem mođemu, imam Ibn Hibban od Abdullaha ibn Amra ibn Asa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: se yekunu fi ahiri ummati nisaun kasiatun ariyat. Pod kraj ummeta će biti žene koje će biti pokrivene, otkrivene. Ala rusi hinne kestimetil buht. Na njihovim glavama će biti kao grbe deva. Ilanu hunne fe inne hunne melunat. Kaže, prokunite ih, one su proklete. Zbog te grbe koje su stavile. A u predaji kod muslima, u njoj stoji, kaže se, ala rusi hinne kestimetil buhtil maile, la yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha. Kaže, imaće grbe na glavama kao deve, neće ući u džennet i neće osjetiti mirisa džennetskog. Znači, neće ni blizu dženneta doći. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. A džennetski miris se osjeti na toj i toj udaljenosti. Na udaljenosti od 70 godina. Osjeti se, a neće ni prići da osjeti miris nikako. Pa je, znači, razgolićavanje udaljava insana od Allahove milosti i izaziva prokletstvo na njega, što je najveći musivet što može biti. Četvrta stvar, razgolićavanje je nifak. Došlo je u hadisu koga nam bilježi Ebu Imam el-Bejheqi u svome velikom sunenu, od Ebu Uzejne es-Sadefija, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: Hajru nisaikum el vadudul valud el muvatijetul muvasije. Najbolje vaše žene su žene koje su rotkinje, koje su ljubke. A lijepa, prijatna žena. One koje pomažu svoje muževe u ustrajnosti. To su najbolje žene. Pa onda kaže, sada je kazao jednu stranu, sada nam govori i onu tamnu stranu ogledala. Sa pozadine. Kaže, u ošarru nisaikum, a najgore vaše žene su el mutabarridžatu, el mutahayyilat, hun el munafiqat. Kaže, žene koje su razgoličene, koje su ohole, to su prave licemjerke. Peta stvar, kada je u pitanju negativnost razgoličavanja, jeste ove stvari kada insan zna, žena kada poznaje ove stvari i muškarac, onda sigurno da imaju većeg žara, veće volje da se, znači, da praktikuju šerijatski propis. Jer očekuju veliku nagradu s jedne strane i očekuju da pobjegnu od velike kazne s druge strane. Pa je to, znači, poticaj sa dva aspekta da se, znači, primjeni, ovaj, da se primjeni hidžab. Žena koja skine hidžab, ona je uklonila hidžab između sebe i svoga stvoritelja tebarake ve taala. Kako je kazala Aisha radijallahu ta'ala anha u hadisu koga bilježi Ibn Hibban i drugi, kaže, koja god žena skine svoj hidžab mimo kuće svoga muža, pazite, mimo kuće svoga muža skine svoj hidžab, znači kad dođe kod svoje sestre u zijaret, ne smije šta skidati hidžaba. Naravno da smije, donosi se hadis na to. Hadis se odnosi na nešto drugo. Kaže, koja god žena skine svoju odjeću mimo kuće svoga muža, ona je uklonila hidžab koji je ispred nje, ispred Allaha azza wa džel.
između nje i između stvoritelja tebareke ve teala. Uništila ga. Šta znači ovo? Vam je znači simbolika da se žena ne smije razgulićavati pred strancima. Ajša radijallahu ta'ala anha, kada su je spomenulo da ima žena koje se kupaju u javnim kupatilima u Šamu, spomenula je ovaj hadis. Pa to se odnosi, znači, tamo gdje žena skida odjeću, da bi je mogao neko vidjeti ili eventualno da je vidi, to je druga. No, međutim, da dođe žena ko žene muslimanke u goste, može, znači, skloniti svoju odjeću, znači, džilbab, to me nema nikakve smetnje. I došlo je u hadisu, koga nam bilježi imam Buharija u svome dijelu El Edebul Mufredu, od Fadale ibn Ubejda, od Allah ta'ala anhu. Dakle, da se razumijemo, kada je u pitanju ovaj hijab, znači skidanje odjeće, znači odnosi se na skidanje odjeće pred strancima. Pred strancima, znači pred kojima žena ne smije da skine odjeću. Dok, ako je riječ znači o mahramima, onda je to drugi propis. To znači ne ulazi znači u ovu zabranu. Jer je ženi dozvoljeno je li da skine pred svojim ocem, pred svojim bratom, pred svojim djetom i tako dalje hidžab, s tim da ne oblači znači nešto što je utegnuto, što bi moglo ocrtati, je li, što moglo ocrtati njena stidna je li mjesta. I došlo ovome hadisu što sam vam spomenuo sada od Fadale ibn Ubejda, koga bilježi imam Buharija u svome djelu Ladagul Mufred, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od tri skupine ljudi me ne pitajte. Tri skupine ljudi nikako ne pitajte o njima. Čovjek koji pocijepa džemat i nakon toga nepokoran je imamu ili halifi i umre na tome, i rob ili robkinja koji odbjegnu od svoga vladara pa tako umru kao odbjegli, i treće, umrajetun gabe anha zauđuha wa kad kefaha mu'nete dunja fe tebrađet min badihi fe la tesel anha. I žena kojoj muž o njen dunjaluk pripremi i ostavi, može živjeti i ode, i ona nakon toga se razgoliti, skine odjeću i iziđe, nemoj me, kaže, pitati o tim osobama, nemoj pitati nikako. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, i ovo je znači koja šesta i zadnja stvar koju ćemo spomenuti, ovaj, pošto nam vrijeme ističe, ovaj, a kažemo zaista o ovoj sistemi može puno govoriti, jeste hadis koga bilježi ima Muslim u svome sahihu od Ebu Hurajre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sinfani minan nas lem arahuma, dvije skupine ljudi nisam vidio. Rijalun mahum siyat ke znabil bakar yadribuna bihin nas. Ili yadribuna bihan nas. Ljudi koji će u svojim rukama imati ovaj bičeve poput kravnih repova, znači bič sa više onih ogranaka, udaraju ljude. Oni saun kasiyatun ariyat, i žene koje su pokrivene otkrivene. Kako pokrivene otkrivene? Pokrivena otkrivena. Pokrivena je ili tjesnim ili prozirnim. Jer šerijatski hidžab ima svoje uvjete, ima svojih sedam uvjeta. I oni se moraju ispuniti, protivno nije hidžab. Pa žena da obuče uske farmerice i da se utegne, ona se je pokrila jezički. Ona je pokrivena, koža se ne vidi, ona je pokrivena. Ali nije pokrivena šerijatski. Čovjek koji bi učinio dovu Allahu, on je jezički klanjao, ali nije terminološki. Jer es-salah u jeziku arapskom znači dova. Pa ko mu činio dovu, on je klanjao. Ali to je dova jezička, nije terminološka, pa ne vrijedi. Pa se mora pokriti ispravno šerijatski, da ne bude pokrivena, otkrivena. Kaže je poslanik, sam u ome hadisu, dvije skupine ljudi nisam ih vidio. On ih nije vidio, smo ih mi vidjeli. Zašto je on nije vidio? Zbog čistote tog društva u kome je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem živio. Za razliku od nas koji danas možemo vidjeti to i još gore od toga. Molim Allaha te barake on tala da popravi naše stanje, da popravi stanje muslimana. I još bi jedan put zamolio, znači svakoga koji je večeras nešto čuo od tekstova koji mu djeluju nekako žestoki, neka kaže: Allahu dragi, učini me ustrajnim i omogući mi da praktikujem ono čime je došao naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer je to sigurno lađa spasa. Allahu te ala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah.